Tokom septembra Crveni krst Ćuprija u skladu sa svojim i programom Crvenog krsta Srbije organizovaće tradicionalnu akciju Bezbednost dece u saobraćaju, kojim će biti obuhvaćeni učenici nižih razreda ćuprijskih osnovnih škola, a prvenstveno đaci prvaci. Cilj akcije je promovisanje adekvatnog ponašanja svih učesnika u saobraćaju, a samim tim smanjenje broja povređenih i stradalih osoba. Akcija se sprovodi u saradnji sa policijskom stanicom Ćuprija, osnovnim školama i lokalnom samoupravom.